58 tačaka dnevnog reda našlo se pred odbornicima gradskog parlamenta na 23. redovnom zasjedanju. Najveća polemika vodila se oko prijedloga rebalansa budžeta grada za ovu godinu te oko plana kapitalnih investicija za period 2018-2020. Uvodnim izlaganjem načelnica odjeljenja za financije Božena Šljivar pojasnila je zašto dolazi do rebalansa gradskog budžeta i kako je ostvaren suficit u gradskoj kasi. Najznačajnije promjene su vezane za primitke od zaduživanja. Poznato vam je da smo uspješno izvršili emisiju obveznica. Nominalno smo emitovali 6 miliona, ostvarili smo emisionu premiju od 240.000 maraka, što je naravno inkorporirano i u ovaj prijedlog. Također, veoma značajna stavka vezana je za raspodjelu suficita iz prethodnog perioda. I ono što trebam naglasiti je to da smo na odluku o raspodjeli suficita dobili saglasnost Ministarstva financija, a na bazi analiza koje smo izvršili, koje su bile prezentovane i odbornicima. Također smo dobili saglasnost Ministarstva financija i na prijedlog rebalansa budžeta, tako da su ispunjeni osnovni formalni preduslovi da se ovaj prijedlog danas i razmatra i usvoji. Kada su u pitanju poreski i neporeski prihodi, nema značajnijeg, globalnog odstupanja, ali u pojedinim stavkama je došlo. Dakle, umjesto 117 miliona, došli smo do 118 miliona razlike i ta povećanja uglavnom su vezana za poreske prihode, poreze na lična primanja i poreze na prihode od samostalnih djelatnosti, a u skladu sa očekivanjima i ostvarenjima iz 2017. i sa očekivanjima i realizacijom u prvom kvartalu 2018. godine. Između grantova i transfera došlo je do određenih realokacija, a sa ciljem da se izvrši pravilna reklasifikacija i također kod transfera je došlo do nekog uvećanja od 100.000 maraka koje je rezultat neto efekata različitih promjena. Umanjenja za milion maraka kod Crnog Vrela, adaptacija fiskulturne sale tehničke škole sa granta na transfere, transfer za izgradnju objekata policijske stanice i mjesne zajednice, zajednički projekat vlade Republike Srpske i grada itd. Primitke za nefinancijsku imovinu nismo dirali u prijedlogu rebalansa, radi se o prodaji imovine u poslovnoj zoni Ramić i očekujemo da ćemo te prihode ostvariti u prvobitno planiranom obimu. Primici od financijske imovine su korigovani također u skladu sa očekivanjima za 2018. godinu, a vezani su uglavnom za odnose između nas i postojeće toplane. Najveća promjena, kao što sam rekla, vezana je za primitke od zaduživanja i tu smo također izvršili korekciju naniže planiranog zaduženja kratkoročnog za eventualno finansiranje deficita gotovinskog toka. Ostali primici su neznatno korigovani i na kraju imamo raspodjelu suficita iz prethodnog perioda koja je dostigla nivo, a na osnovu saglasnosti Ministarstva financija od 6,25 miliona. To je ono što je namijenjeno za raspodjelu, a tiče se neutrošenih namjenskih sredstava i 4,9 miliona za planirane rashode i izdatke. Govoreći o rebalansu budžeta, odbornik SNSD Aleksandar Buzaković rekao je da je pohvalno to što se njime konačno raspoređuje višak u kasi. Zahvaljujući upravo višku u gradskoj kasi bit će realizovani projekti na koje se čekalo godinama i decenijama, tvrdi odbornik Marin Kumičević. Prvo što moram reći je to da mi je drago što danas usvajamo rebalans i da raspoređujemo suficit. To je onako za svaku pohvalu da imamo suficit u budžetu. Ove godine, prošle godine je ostvaren od 9 miliona maraka. Pored svih ovih projekata koje smo svi ovdje pričali 100 puta, o Zelenom mostu, Crnom Vrelu, o sportskoj dvorani koji su kapitalni za grad Banja Luka, meni je zapalo iz razloga što živim u tom dijelu grada i znam koliko je ima problema i građani imaju to, u tom dijelu grada sa vodovodom. Recimo, ovdje je planirano iz eksternog finansiranja kapitalne investicije vlade Republike Srpske da će se ulagati u vodovod od 4 ove godine 500.000 maraka. To nije bilo nekim planom na skorije vrijeme, a drago mi je to što znam koliko ti ljudi muče vodu sa vodom i da na 5 km od centra grada nisu imali vodovod zbog... Tako da mi je jako drago da je to uvršteno ovdje i da će to riješiti dobar dio problema građana. Također, vidim da se radi vodovod u Karanovcu. Ja ću govoriti sa neke svoje treće tačke gledišta. Ne treba biti puno pametan ne kad se provozaš po gradu, pa da vidiš samo da su na svakom čošku nešto radi, gradi, zida, je sama činjenica i da grad izvršava sve svoje obaveze. To je dokaz da je budžet stabilan. Za pola mandata, dve godine ove gradske administracije i nas iz Skupštine grada smo stvarno radili jako puno. Budžet je stabilizovan,
i ovaj deficit, ovaj suficit 11 miliona za svaku pohvalu. Sama činjenica da je RB dao kredit o plani bez garancije Bosne i Hercegovine, što se prvi puta desilo u istoriji, je povjerenje u grad. Da na 6 miliona maraka koji smo tražili obveznica, 24 miliona maraka banke ponudile para po nikad nižoj kamati. I to je velika stvar i veliki dokaz povjerenja u ovaj grad. Zato ja mislim da je naš gradonačelnik više menadžer nego gradonačelnik, uvijek do duše može i bolje sa timom zajedno i sa nama ovdje skupština koja to sve aminuje, ali volike stvarno stvari koje se za dve godine uradile su jako veliki zalog za budući. Ako nam sad ostane od toplane 10 miliona, to su nove investicije i taj zeleni most. Šta se sad dešava? Ja imam dojam da ne mogu prati izvođači ambicije grada. Da smo mi puno projekata pokrenuli u gradu. Ja isto kad vidim, mene isto boli, tamo stanijem, onaj kod Rebračke crkve, dva, tri radnika, dva sjede, tri sjede. Kad sam malo stao tam, ljudi što pop piju očima, kaj kako, nemoj da vidim. Šta je? Kaže, nemamo radnika. Ali grad treba da njima obračuna na kraju, rok je bio tad, toliko ćeš platiti što ti, šta nas briga što ti, subotom ne radi, nedjeljom ne radi, petkom do tri, poslije tri nemaju. Treba im grad to zaračunati, te stvari. Druga stvar, moramo da kažem, da je veliki sugo, svi će raditi sa Banja Lukom, Kozara puteva, Prijedor puteva, MG Minda. Tu žato jedni drugi, blokiraju nam tendere, blokiraju nam rad. To treba javno reći. Neko ne da se razvijava. I ako to ode u Sarajevo, to je 6-7 mjeseci javne nabavke, budu, ja sad bojim te zeleni most. Vjerujte da mnogima smeta što se grad volko razvija. Rast budžetskih prihoda je simboličan, rashodi su veći od prihoda. Sve u vezi ovog rebalansa u funkciji predizborne kampanje, kazala je odbornica NDP-a Mirna Savić-Banjac. Ne mogu nikako da se složim sa konstatacijama i napisanim i izrečenim da mi ovdje raspoređujemo suficit. Mislim, zaista svako ko živi u ovom gradu, iako se to tako zove, svjestan je da ne postoji nikakav suficit, ni realan novac koji smo zaradili, pa ga mi sada eto raspoređujemo na neke velike projekte. Mnogo više će ovom biti rečeno i kada bude na dnevnom redu tačka koja, o kojoj budemo razgovarali, a vezana je za kapitalne projekte u narednom periodu, ali evo moram reći da meni nije realno da se u proteklom periodu, kada je bilo, složit ćete se, mnogo više novca, a prvenstveno mislim na kreditnu sposobnost i na novac koji smo posuđivali proteklih 10 godina, i da tada nismo započeli sve ovo što sada rebalansom navodno obezbjeđujemo sredstva za to. Jednostavno nije logična priča da se odjednom ulazi u sve projekte istovremeno i da odjednom imamo novac za sve, znamo da ga nismo zaradili, jer evo kako je kolega Petković već govorio da imamo simboličan rast budžetskih prihoda od 0,4, a oni su niži u odnosu na planirane, da budžetski rashodi više rastu od budžetskih prihoda i tako dalje. To su sve neki pokazatelji, a kažem, onaj koji nije iz ove struke vrlo lako, a živi u ovom gradu, može da osjeti na svojoj koži da zaista nema nikakvog novca više, imamo više kredita i da nije realno da započinjemo projekte. Vezano za ovaj rebalans također, želim da kažem da će biti projekti ti započeti i da će rebalans obezbijediti da se vidi početak ovog ili onog, ali je veliko pitanje da li ćemo i kada doći do realizacije svega što želimo da realizujemo ovim rebalansom budžeta. Najlakše je sve početi, evo na banalnim primjerima, kao što sad imamo problem na kružnom toku u Rebrovcu, pa tamo sa zelenim mostom i tako dalje, sve smo nešto zakopali, počeli, uradili, međutim realizacije nema i služi samo za predizborne svrhe i da ljudi ponovo pomisle da će nešto biti gotovo, ali evo svjedoci smo šta se radi zadnjih godina, da zaista nemamo konkretne rezultate. Kada već imamo suficit u gradskoj kasi, morali smo se pozabaviti stanjem u Borcu, primijetio odbornik kluba Sloboda Nenad Šibarević. Znamo da je evo, priča o finansiranju sporta i famoznom ovom novom programu, da nema nikakvih primjedbi, da je sve bajno i dobro, da ne pije vodi. Kao što ne pije vodi da smo evropski grad, gubimo premijer ligaša, a Sarajevo, kao što znamo, ima dva premijer ligaša, a mi od sad nijedan. Pa, Krupa je u Krup, pričamo o Banja Luci. Tako da mislim da je to ova skupština i savjet i odjeljenje mora se pozabaviti tim, pogotovo kad imamo suficit, kad imamo
raspoređujemo višak u budžetu, a da nam ispada, znamo svi što znači za Banja Luku fudbalski klub Borac, mislim da je to pitanje svakako da mi je kritika dobronamjerna i mislim da se moralo naći i na savjetu za sport i odjeljenje i da ne smeta da gospodin Banjac istorijskim poslom samo da podijeli pare i da ga nema nigdje, nego mora rješati probleme, a ovo je očigledno jedan velik problem gdje moramo svi zajedno učestvovati i pokušati riješiti. Ne smijemo se zadovoljiti mrvicama, sve u vezi suficita rebalansa budžeta i kozmetika, tvrdi odbornik PDP-a Draško Stanivuković. Osvrnuo se na loš kvalitet radova na terenu, naglasivši da se nešto hitno mora mijenjati. Ovo je živo isto, ja nemam što ja vas grlio da dobro radite. Ima neki dobri refinansiranju radilo se, a suštine nema kozmetika. I narod smo ubijedili dobro, ajde ovaj bar nešto radi, to je ključna riječ, ajde ovaj bar nešto radi. Posljednji čovjek ovog grada je bitniji od prvog turiste. Posljednji od prvog turiste. Mi ja ni sve za turiste ukrašavamo, Bog vam dao. Ćemo još akva parkove neke, šta sve nećemo praviti. Ja sam za sve to. Da budemo evropski, ali po prioritetima. Ja vas molim kao stariji ovdje, svi ste stariji od mene. Nema potrebe ljudi da se na sitnicama zadovoljavamo. Ajde bar vraćamo dugove, ajde bar imamo gdje sjesti. Nije to dovoljno ljudi. DNS-ov Boran Bosančić kaže da rebalans budžeta nema nikakve veze sa izborima. Uostalom, skoro svaka godina u Bosni i Hercegovini kaže izborna ili predizborna. Mislim da kad su pitanje izbori, kad je ova pitanje izborna godina i konstatacija da se radi u vremenu izbora, ovdje u Bosni i Hercegovini se izbor svako dvije godine. Prema tome, jedna godina je predizborna, druga je izborna i onda uvijek kad se nešto radi, mi kažemo radi se ili pred izbora ili kad je izborna godina. Ja ne mogu da... Vjerovatno da pod određenim pritiscima i sama vlast, bez obzira koja je na lokalnom nivou, žuri da završi određene projekte. Ali sigurno da zbog izbora ne možemo čekati da ne radimo i svakako je pohvalno da ova administracija i grad Banja Luka ulazi u određene značajne projekte i kad je u pitanju saradnje i sa vladom Republike Srpske i ovog kružnih tokova koji su godinama čekali, koji su nisu rješavali, evo oni napokon dolaze na rješavanje. Kad su u pitanju sami vrtići, mislim da sigurno ne trebamo zaboraviti i podsjetiti na jednu činjenicu. Od dolaska gradonačelnika Radojičića da su se pokrenuli ti projekti i da su oni dugo čekali. To je novi prostor Obilića u ulici Marka Kraljevića, novi vrtički prostor Lana Rosulje, novi vrtički prostor ranije Cidea Stačevca i novi vrtički prostor Bubamara Obilića Ostačevca. Sigurno da je to značajno, treba svakako razmišljati i drugim modalitetima kad su u pitanju vrtići, kako bi se taj broj djeci smanjio. Ovim sredstvima bit će realizovani brojni komunalni projekti u gradu i to raduje, kaže odbornica poligrafa Tatjana Čičić-Ođaković, poručujući da pri realizaciji posebno saobraćajnih projekata svima treba malo više strpljenja. Imamo 5 stvarno dobrih projekata koje radimo. Zeleni most je nešto što građani godinama pričaju. Zašto se nije radilo? Slažem se. Zašto se nije radilo kad je budžet bio duplo veći? Ja se to pitam. I voljela bih da znam zašto neko nekad nije radio kad je imao više para ovakve stvari. Nego smo došli u situaciju da zeleni most skroz propadne, pa da se radi na novo, pa smo došli u razne neke situacije gdje se mora nešto iz početka da radi. Što se tiče podsistema Zvijezda, znači tu je izdvojen 1 milion, istočni tranzit, ulica u Motikama, sala shopping centra, to su sve kapitalne investicije koje u svakom slučaju ovaj grad i građani će da osjeti. Ja ne vidim apsolutno priču da građani ove stvari ne vide. Svakodnevno se negdje nešto dešava, radi. Naravno da imamo stvari koje evo ja sama imam toliko problema građana koji mi javljaju i naravno, kao i svi vi odbornici. Svjesni sam i ja da se ne može pomoći svima u jednoj budžetskoj godini. Ali naravno da trebamo ukazujemo na te probleme da bi se eventualno planirali za naredne budžetske godine. Veoma je važno da je prihod od poreza na nepokretnost stabilizovan, rekao je predsjednik gradske skupštine Zoran Talić. Ono što mi je lično drago što je u ovom budžetu, a pogotovo u izvršenju samoga budžeta, za prošlu godinu stabilizovali se prihodi od poreza na nepokretnost. Vi sjećate se koji ste sjedili zajedno sa mnom u klupama da najveći deficit koji smo imali u budžetima, a to je bio onaj 2012. godine od 8,4 ili 8,7, sam nemojte tačno držati miliona, konverti maraka deficit, je najvećim dijelom prouzrokovan od određenih poreskih i neporeskih prihoda. I zato kad je
gospođa Tatjana Čičić-Ožaković ovde rekla, i to je potpuno podržavam, je ovo je suficit koji vi morate da shvatite kao takav, o 4,9 miliona koji u raspodijeli, bez obzira na ovih 9 miliona koji je, nije bio u realizaciji prošloj godini, pa se raspoređuje u ovoj godini za realizaciju projekata koji su započeti u prošloj godini. Ali 4,9 miliona je suficit koji se raspoređuje u ovom budžetu za nove projekte, za nove kapitalne projekte. I to je ono što ja vam mogu reći sigurno, jer ako uzmete budžet iz 2012. godine od 8,4 miliona, u deficitu, da dođete u budžet od 4,9 miliona, u suficitu koji može poslužiti za nove projekte, mislim da je to itekako bitno i važno da se to i prokomentariše. Ono što je bitno kad je u pitanju stabilizacija samoga poreza na nepokretnost, i to uvijek sam govorio da mi moramo razmišljati kako i na koji način u narednoj ili u nekim od narednih godina da se osposobimo da prikupljamo te poreze. Jer oni su itekako bitan prihod i na njima moramo tražiti uvijek modus da ih povećavamo, u najmanju ruku da ih zadržimo, a u najbolju ruku da ih i povećavamo, da stvaramo određen prihod. Govoreći o projektima koji će biti realizovani raspodjelom viška u budžetu, Talić je posebno istakao nove vrtiće i saobraćajnu infrastrukturu. Ja u 10 godina zadnje govorim o vrtićima. I mi sad imamo situaciju da upravo ono što sam i ranije govorio, da sve poslovne prostore koji su u vlasništu grada, koji su adekvatni, koji se mogu sanirati, adaptirati, higijenski osposobiti, da se daju upravo Centru za predškolsko vaspitanje za otvaranje novih vrtića. I to je dobro. Imate danas situaciju da u ovoj godini 4 takve vrtičke grupice otvarati u 4 takva poslovna prostora. Možemo biti izuzetno zadovoljni činjenicom da smo suficitom došli do rebalansa, rekao je banjalučki gradonačelnik Igor Radojičić. Precizirao je koji će to konkretni projekti biti realizovani tokom ove godine. Kada je riječ o konkretnim projektima, kada ovdje izađe neko kaže i nema konkretnih projekata. 5 projekata iz emisije obveznica. Juče uveden izvođač u gradnju sportske dvorane. Na tenderu 1.300.000, izvođač Progres gradnje konzorciji, rok izvođenja radova 6 mjeseci. Na jesen sportski klubovi i sportisti grada Banja Luke dobijaju prvu dvoranu nakon 1974. 1972. je otvoren Borik, 1974. je Obilićevo. Nakon 44 godine prva nova javna sportska dvorana. Konkretna, ko ne vjeruje, neko da nek vidi. Drugo, završen tender za zeleni most. Istek žalbenog roka, ako ne bude, idući petak možemo uvesti izvođača. 2.300.000, izabran izvođač, konkretan, ko ne vidi most, ja mu ne mogu pomoći. Crno vrelo, krakovi za pervane, goleše i rezervoar Đurića Glavici. Oko 1.000.000 maraka, završen tender, izabran izvođač, istekao žalbeni rok. Mislim da ga možemo uvesti u narednih 15 dana. Prva voda poteč iz česme iz famoznog crnog vrela, zašto nije potekla ranije, treba pitati uz dužno poštovanje prethodne vlasti, načelnike stambeno-komunalnih centra za selo i ostalo. Zašto je gospodin Gavranović morao u oktobru 2016. da uradi arbitražu i ko je muljao s računima do tada? I zašto voda nije potekla nakon 10 godina iz Crnog Vrela? Već će sad poteći. Ali to je pitanje ranijim načelnicima i gradonačelnicima. Dva projekta iz obveznica, ulica Kralja Aleksandra, u toku ljeta će se ići u rješavanje imovinskih poslova, sredstva obezbijeđena, projekat moće se ići u raspisivanje tendera, i nastavka istočnog tranzita, i na ovoj sjednici imate jedan imovinski predmet. Spajanje do novog mosta na Vrbasu, oko 1.000.000 maraka, što imovinski, što projekta. Tako da će se onaj prostor od Zelenog mosta, ispod Starčevice, Obilićeva, pa sve prema Rosuljama, tako saobraćajno fantastično otvoriti. Poslije 40 godina. Istočni tranzit 86. je zaustavljen. I jesu gužve, ali zato što će biti riješeno na sjajan način. I to ne jednim, kažu, zašto ste sve istovremeno otvorili. Trajalo bi nam 5 godina da radimo zeleni most, pa čekamo da završi. Pa kružni Rebrovce, pa čekamo da završi. Pa nastavak istočnog tranzita, pa čekamo da završi. Pa nastavak istočnog tranzita. Pa 2 mandata. Ne mora 2 mandata. Može za godinu dana. Burno je bilo i na diskusiji o planu kapitalnih investicija. Osvrćući se na važnost projekata, odbornik PDP-a Draško Stanivuković tvrdi da nekima nije mjesto u ovom dokumentu. Plan
kapitalnih investicija grada Banja Luka i čitam ovde skate park, obnavljanje voznog parka i novi sistem tehničke opreme u skupštinskoj sali. Ako je pored škola, mostova, puteva nama kapitalna investicija, u naredne dvije godine skate park i bicikli, ja mislim smo i na pogrešnom putu. Ovdje u ovom planu kapitalnih investicija nema ni jedna škola. Nema srednje škole, a na primjer, evo znate kakva je i kakvo je stanje u Gosteljskoj školi, gdje svakodnevno 1000 učenika, školi prije 40 godina istekla upotrebna dozvola da uopšte može da funkcioniše, a za naredne dvije godine nema ni na vidiku. Replicirajući odborniku Stani Vukoviću, Vladimir Mirošević iz Ujedinjene Srpske rekao je da se mora znati šta je u čijoj nadležnosti, da bi se razumjelo šta u planu kapitalnih investicija piše, aludirajući na gradnju školskih objekata. A što se tiče srednjih škola, ja koliko ja znam, one, da bi se izgradila srednja škola, one nisu u nadležnosti grada Banja Luke. One su u nadležnosti Ministarstva za prosvetu. Ministarstvo za prosvetu treba da pokrene tako nešto, a grad shodno parama u budžetu koje ima, rasporedio i prema svim srednjim školama u gradu Banja Luci početkom budžetske godine i to imate u budžetu. Dakle, postoji jedna stvar koju mi mora svi skupa da shvatimo. Koliko se nešto ne započne, ono se nikada neće ni završiti. Ako se nešto ne započne, nikada se neće ni završiti. Ulaganjem grada u školske objekte, tačnije u njihovu sanaciju, u svojoj diskusiji bavio se i odbornik DNS-a Boran Bosančić. Što se tiče kada je u pitanju investicije grada u škole za 2018. godinu, ja bih samo naveo nekoliko stvari. Da je u 2018. godini u planu, kad su pitanje osnovne i srednje škole, Desanka Maksimović Dragočaj su UNDP-om 100.000 km, zatim Jovan Cvić, energetski efikasno sa vladom Republike Srpske, Branko Ćopić, čeka se još potvrda sa vladom Republike Srpske, tehnička škola 120.000 km, krovi još oko 10 osnovnih škola s popravkama, stolarije, toaleta i tako dalje, uključujući značajan broj objekata. Što se tiče kada je u pitanju ovaj plan u ovom dijelu koji se tiče zaštite životne sredine i energetske efikasnosti. U planu energetske efikasnosti, adaptaciju, energetsku sanaciju zgrade ekonomske škole, zatim zamjena stolarije u stalnom dijelu objekta škole Sveti Sava i zamjena stolarije u osnovnoj školi Petar Kočić Kola. Znači u saradnji i sa vladom Republike Srpske. Međutim, ono što hoću da kažem, činjenica da recimo grad ranije godina, što naravno ne kažem da je to bilo dobro, nije nikad više ni ulagao u školi. Ovo je najveći iznos sada koji se ulaže u školske objekte. Prvi čovjek gradskog parlamenta Zoran Talić je rekao da, iako se nalazi u planu kapitalnih investicija, on čini sve da projekat digitalizacije skupštinske sale bude finansiran iz eksternih izvora. Ja sam išao upravo da pišemo projekat i angažovao sam određeni inovacioni centar grada Banja Luka da nam pripomogne u dijelu da tražimo sredstva eksterno. Ovo je ranije poslat zahtjev. Jer pogledajte kad je formiran ovaj koordinacioni tim. Pa pogledajte kad su prispjeli prijedlozi 136. Pa je rečeno i ovdje u jednom dijelu teksta, kad se pročita kompletan ovaj materijal, uzmite strana, sad nije numerisana, ali u dijelu jednom, kaže se projekcija koja je data za posmatrani period, mora se uzeti sa određenom rezervom i to i isto bi bilo potrebno ažurirati najmanje jednom u toku budžetske godine. Zašto? Ja to tako sam i doživio, zato što ovo naše usmjerenje za svaku budžetsku godinu da utvrdimo određene prioritete. Da se znamo u kojim granicama se krijećemo kad je u pitanju ove investicije. Ja ću se maksimalno truditi, to vam ovdje kažem. I zato sam vas i pozvao na rebalans budžeta. Ako možete i vi pomoći, super. Maksimalno se truditi da ovu skupštinsku salu pokušamo riješiti u neka donatorska sredstva. Čak sam i razgovarao i sa Telekomom. Razgovaraju sa mnogim drugima da pokušamo naći tablete, da nam neko donira, da pokušamo malo drugačiji pristup imati u pogledu rješavanja ove opreme. Naravno će nam trebati neki, možda i određena budžetska sredstva, ali ne i približno ovo. Zato će sigurno u nekom narednom vremensku doći i korekcija ovoga svega. Jer ovo su samo prijedlozi bilo koji su kao takvi otišli. I ja lično smatram da mi trebamo se potruditi maksimalno da nađemo eksternih sredstava. Maksimalno. I sigurno da onaj koji je radio ovaj plan, sad možete vi zvati ili kapitalni ili nije kapitalni, ali plan ovih investicija vodio se sa tom mišlju da pokuša naći što više eksternih sredstava, odnosno da uključi što veći broj aktera u realizaciju ovih investicija.
Planom kapitalnih investicija potpuno je jasno definisano sa kojeg nivoa i kako će se finansirati krupni kapitalni projekti u gradu, kaže odbornica poligrafa Tatjana Čičić-Ođaković. Što se tiče ovih kapitalnih investicija, ne mogu se složiti da ovdje nema dobrih stvari, ima ih i tekako dobrih, da su uvrštene baš onako kako bi i po samim prioritetima mjesnih zajednica. Ono što ovdje vidim su također dvije stvari meni jako reći bitne iz prostog razloga što su građani i kad je u pitanju put srpskih branilaca i kada je u pitanju kanalizacija u ulici Kosta Jarića, sami građani su prošle godine zvali, gospodin Zoran Talić i ja smo bili na terenu i njihov taj problem smo iznijeli. Drago mi je da je to uvršteno tu iz prostog razloga što je to stvarno bio problem. U klubu Sloboda kažu da je ovaj plan kapitalnih investicija metodološki pogrešno urađen. Kapitalna investicija mora biti vodosnabdijevanje. Grad se, kaže Budimir Balaban, mora ozbiljnije posvetiti realizaciji tog projekta. Ono što treba ovdje da stoji, treba da stoji da se u ovom periodu završi vodosnabdijevanje grada Banja Luke. Naravno, da se završi 99%, jer onaj 1% uvijek će biti, uvijek će se grad, uvijek će širiti grad, uvijek će trebati nešto da se radi. Ono što meni smeta ovdje, kaže na Crno Vrelo. Opet se pominje Crno Vrelo u dvije ovdje stavke, ima za bronzani majdan, prva faza, neka faza, ne znam koja je to faza, nije važno, i ima ovdje nastavak izgradnje, nastavak, uvijek je nastavak izgradnje, nikad završetak. I neka faza, prva. I nikad završetak. Ali vidite, može i ovako da bude, ova crkva što kaže se gradila 300 godina, neka se gradila 300 godina, ali ne mislim da treba Crno Vrelo da se gradi 300 godina. To je to, to je to. Ajmo završiti. Velika šteta i ogromna šteta kad se ulože sredstva i ona stoje. Ne znam kako samo Prijedor odnosi situaciju koji je prije 4-5 godina završio sekundarnu mrežu, stoje cijevi u zemlji bez vode. Ne znam prvo u kakvom će stanju sada da budu i drugo, zarobio sredstva, bolje bilo da nešto drugo radi. Zarobio sredstva, bolje bilo da nešto drugo radi. Ako se upustimo da radimo kapitalan projekt, kažemo vodosnabdijevanje, ajmo obezbijeti vodosnabdijevanje u naredne 3 godine i uraditi multifunkcionalnu dvoranu, uraditi 3 mosta i super je. Ako smo to uradili, dovoljno smo uradili sa onim što raspolažemo, ne možemo više no što imamo. Tokom rasprave, odbornik NDP-a Saša Lazić je upitao kada će biti okončan kapitalni projekat naselja Starčevica, dogradnja škole, izrazivši bojazan da se to neće desiti do početka nove školske godine. Milenko Jačimović iz kluba Sloboda je konstatovao da je plan preambiciozan, te da operativa ne može pratiti realizaciju projekata na terenu, dok je Saša Čudić rekao da je ovaj plan poprilično realan. Da li će u skorije vrijeme se rad škola na Starčevici nadograđivati, imam ja informacije i odande, iz vlade, da je odobreno i da treba da se krene, ali što kaže tik tak, vrijeme ističe, ja ne znam, obećano do školske godine, do početka. Nemojte da se dovedemo u situaciju da nam djeca ne idu u školu, a imat ćemo problem na Starčevici, djeca neće ići u školu. Pa ako ste slušali rebalans, pa i samog gradonačelnika, čovjek je dobro rekao. Imamo ogromne projekte, sad već postaje problem operativa gdje nemaju dovoljno ljudi da završe poslove. A vi hoćete u 3 godine još ovo? Ma nemoguće. Mi ne pričamo o kapitalnim investicijama vrijednim 50 i 60 miliona i žao mi je što tome ne pričamo. O izgradnji tunela ispod glavne saobraćajnice, o preseljenju saobraćajnica u podzemlje i o mnogim drugim stvarima. U toj logici onda nije trebao biti ni bazen, ni trim staza dok se ne završi Vrelovod i Crno Vrelo, dok se ne izgradi moste pa idemo po redu. Dragan Talić, odbornik DNS-a, izrazio zadovoljstvo što je planom kapitalnih investicija Crno Vrelo na samom vrhu liste prioriteta, te da mu je to lično posebno značajno. Meni i Draganu Bataru, dva Dragana, najviše je stalo do Crnog Vrela. A znaš zbog čega? Zato što u našim kućama trebala poteći voda iz Crnog Vrela prije 10 godina. I nije potekla. Svojom diskusijom Talić je izazvao niz replika, pa su se za riječ redom javljali Milenko Jačimović, Nenad Šibarević i Aleksandar Petković. Pa i moja majka je iz Bistrice. Otac sa poligona Manjače. Dobrni. Ja ne razmišljam tako. Daj samo ovdje i boli me briga za ostalima. A ako imate na drugim mjestima hiljade rupa, pa i moram ja tu proći, moram ići na posao. Moram ići kod svoga rođaka, kod svoga ujaka, ne živimo na jednom mjestu. Jedan živi u Obilićevu, drugi živi na Starčevici, ja na Laušu. Znači moram doći
do tog mjesta i trebam ja samo da imam na jednom mjestu, ja sam zaslužan za to. I ja samo volim da bude crno vrelo ili nešto drugo. Pa na takav način, ljudi, ne možemo više ovako razgovarati, pričati. Niz replika okončao je diskusijom odbornik SNSD-a Dragomir Batar, naglašavajući da je veoma zadovoljan činjenicom što je crno vrelo u samom vrhu liste prioriteta u naredne dvije godine. Radio se vodovodu u Podgrbničkoj ulici, u Piskavci, Knježevići, Piskavci, Štarabci, Pezića polje, Česma 2, Česma 3 i 4, Karanovac, Jagare, Kadina, Voda, Pavići, Kuljani, Drakulić, Rekavice, Kola, Rekavice, Sokolac, Rekavice, Blagojević, Crno Velo, Goleš, Perva. Moram priznati, tu posebno radim, jer to je prirodno, to je moj kraj, dakle ja dolazim. Crno Vrelo, Đurića, Glavice, Čokori, Macanovići i naravno, ovo sve ne može bez završetka fabrike vode Crno Vrelo. Ne, tamo čujem nekad ovacijanje da se ne zalažemo, nije tačno, zalažem se za sve jedan projekat koji je investiciju u gradu Banja Luci. A moram da priznam da jesam malo patriota i da sa onog kraja odakle ja dolazim, gdje su ljudi najviše birali, gdje su dobili najviše glasova, da zastupam njihove interese i da se tome radim, to kažem ja. I to nije ništa. Nikome ne branim da se drugi isto zalaže, da isto to obiđu gore i svi imaju podjednako pravo da na te investicije. Na kraju, gradonačelnik Banja Luke Igor Radojičić je istakao da su pojedini projekti bitni mještenima u urbanom dijelu, jednako kao što su opet neki drugi projekti bitni stanovnicima na seoskom području. I to treba poštovati. I on je posebno istakao važnost ulaganja u sanaciju školskih objekata. Danas kroz rebalans dajemo 450.000 maraka novih za školu. Samo kroz rebalans. 450.000 maraka novih za školu. S tim što treba razlikovati održavanje, sanaciju, rekonstrukciju, investiciju. Kad je reč o osnovnim školama, nema djece, ljudi, o tome smo već govorili. Nemamo snimljenu čitavu knjigu stanja u osnovnim i srednjim školama. Osim Starčevice, Branko Radičević, niko drugi nema potrebu za novu školu. Niko. Evo, pominjali su ovdje kolege Piskavcu, školu u Šeheru. Ne mogu sastaviti jedno odjeljenje prvog razreda. Mislim da je u Piskavci najmanje upisano nego ikad. Je li tako, Šibari? 11. djece. U Šeheru gore, u Branislav Nušić, u Srpskim Toplicama, možda 15. Nema djece. Kakve crne škole? Saniramo krovove, mokre čvorove, učionce, školsku opremu. 100.000 ćemo sad dati, evo, to smo kroz rebalansa govorili, za srednje škole, za stručno opremanje, jer nemaju se na čemu djeca obučavati. Znači, ali samo kroz rebalans već 450.000 maraka ide. 200.000 za osnovne škole, 100.000 za finansiranje Desanka maksimum i 140.000 za tehničku školu i tako dalje i tako redu. I ima ovdje u projektu, meni stvarno čini da, što reče kolega Bosanić, ne gledamo iste materijale, mislim, ko čita. Ja vidim ovdje školu Branko Radičević, Jovan Cvić, Branko Ćopić i Doranu gimnazije i tehničku školu i sve ostalo ovdje piše. Možda ne čitamo iste dokumente ili nemamo vremena čitati od snimanja filmova. Drugog dana zasjedanja pred odbornicima se našao set prijedloga izmjena regulacijnih planova za pojedina banjalučka naselja, niz kadrovskih rješenja, izmjene programa zajedničke komunalne potrošnje i uređenja građevinskog zemljišta za ovu godinu, te čak 4 tačke dnevnog reda koje se tiču zapošljavanja na području grada. Jedno od rješenja problema smanjenja broja nezaposlenih jeste osnivanje centra za prekvalifikaciju i dokvalifikaciju kadrova, smatra odbornik Kluba Sloboda Milenko Jačimović. Klub Sloboda podržava formiranje centra za prekvalifikaciju samo u onom domenu da to nije još jedna od institucija koja će, da tako kažem, zbrinuti određen broj radnika i administracije. Moramo još jednom da upozorimo da centar ipak mora da posluje shodno zakonu o obrazovanju odraslih Republike Srpske. Naravno, to je Zavod za obrazovanje Republike Srpske, a imamo zakon o obrazovanju odraslih Republike Srpske. Tako da taj zakon je tačno definisao uslove i način prekvalifikacije, dokvalifikacije i usavršavanja, tako da i naš centar će morati poštovati sve ove smjernice koje su zakon. Tako da, ako će centar raditi da prekvalifikaciju i usavršavanje radi tako što će potpisati ugovore sa određenim privrednim subjektima, pa tu prekvalifikaciju vršiti direktno u radnim organizacijama i firmama, da ti radnici koji se prekvalifikuju steknu što bolje i kvalitetnije znanje, onda mi to maksimalno podržavamo.
Osnivanjem centra za prekvalifikaciju kadrova bit će riješen jedan od najvećih problema koji trenutno muči i nezaposlene radnike i preduzetnike, tvrdi predsjednik Skupštine grada Banja Luka Zoran Talić, koji zajedno sa gradonačelnikom i gradskom upravom već neko vrijeme intenzivno radi na procesu osnivanja ove ustanove. To će biti jedan od bitnih segmenata u procesu zapošljavanja, pored ovih subvencija koje idu i pored ovih svih stvari koje radimo u poslovnoj zoni Ramići, pa sad evo i u Jelšingradu, to treba da nam posluži sigurno kao jedna motivacija privrednicima da dolaze da razgovaraju u Banja Luci. Mi smo sad došli u fazu da smo mijenjamo rukovodstvo u samom Radničkom univerzitetu i ulazimo lagano u sam proces transformacije. Obavili smo znatan broj razgovora sa zainteresovanim stranim subjektima koji su kako raspoloženi da sa svojim određenim sredstvima, donatorskim sredstvima da pripomognu u samoj realizaciji ovoga projekta i razgovarali smo sa znatnim brojem privrednika kako gradonačelnik tako i ja, gdje su je istakla ta jedna potreba da pokušamo bar u koliko toliko u Banja Luci da pripomognemo im u ovom procesu dokvalifikacije. Na kraju dodajemo da će se naredno skupštinsko zasjedanje održati u mjesecu junu. Skupštinsku hroniku pripremila je dežurna redakcija Elta televizije.